Član predsjedništva Saveza nezavisnih socijaldemokrata Sanja Vulić naglasila je da nebulozne i nediplomatske izjave Majkla Marfija, koje svakodnevno izlaze iz Sarajevske kotline, plod su njegove bolesne mržnje prema iskrenim Srbima. Opšte poznato je ko je uzdanica Majkla Marfija. Ni najzaljubljeniji tinejdžer ne bi širio laži i svoje iluzije kako to Marfi radi koga pokušava da očara svojim lažima. Istina je kada kaže da on misli o svim građanima, samo na različite načine, a naročito misli o jednoj građanki i njemu podobnoj Srpkinji, istakla je Vulićeva. Ona je naglasila u izjavi za Srnu da Marfi nema pojma šta je diplomatija, a još manje šta znači poštovanje. Urnisanje srpskog naroda koji čuva Republiku Srpsku, Dejtonsku, Bosnu i Hercegovinu vratit će ti se kao bumerang. Vjerujem da ubrzo dolazi Donald Trump, a ti dok imaš te malo moći, izlobiraj vizu Srpkinji za kojom toliko čezneš. Nemoj je ostavljati nama kada kreneš. Srpski narod prašta, ali izdaju ne zaboravlja, poručila je Vulićeva.